Poštovani saborci, pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, pripadnici MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, pozdrav domovini! Pozdrav! Armija Republike Bosne i Hercegovine nastala je u veoma teškom istorijskom trenutku od pripadnika teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine i dobrovoljaca. Najbolji sinovi domovine borili su se i izborili da ostanemo i opstanemo pod ovim bosansko-hercegovačkim nebom. Bio sam ponosan zato što sam morao braniti svoju otadbinu i to je da se imaju naši mještani gdje vrati. Uvijek kad se borili dobrom voljom, da bude dobra svima nama. Pripadnik sam armije bio od 15.4.1992. tak sam imao 18 godina. Danas sam došao da obilježimo, mislim, taj dan, da malo se vratimo na stare dane, mislim, na neko sjećanje. Njihovom i zaslugom njihovih saboraca živimo u slobodnoj zemlji. To nikada ne smijemo zaboraviti. Rečeno je između ostalog na Svečanoj akademiji koju je uz zvaničnike Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona prisustvovao i veliki broj članova boračkih udruženja i saveza, porodica šehida i poginulih boraca, predstavnika političkog i društvenog života i građana Banovića. To je najjača armija, to je najčasnija, najčestitija armija. Dakle, sve dok država i narodi u državi koji žive imaju ovako časnu armiju, ta država sigurno ima kvalitetnu budućnost, iako Bog da, evo, to ćemo imati priliku da se uvjerimo u to. Golobradi, bosonogi, nenaoružani mladići, djevojke su bili spremni izaći na Megdan, dakle, vojnoj sili koja je izvršila agresiju uspješno u prvom dijelu, dakle, odbraniti, a onda i oslobađati teritorije Bosne i Hercegovine. Mi upravo iz tog razloga iz godine u godinu nastojimo da na jedan puno značajniji, dostojanstveniji i veći način obilježavati Dan armije. Pričajmo, prenosimo priču o fenomenu zvanom Armija Republike Bosne i Hercegovine, o čudu bosanskog otpora, nastalom iz naroda. Naša armija je priča o stotinama heroja, o šehidima, poginulim borcima, priča o običnim ljudima koji su se borili za goli opstanak i parče rodne grude. Armija Republike Bosne i Hercegovine je bila odgovor građana ove zemlje na agresiju na međunarodno priznatu zemlju i bila nosilac otpora. Zato je važno obilježavanje ovog datuma, kazala je ministrica za boračka pitanja Senada Dizarević. Vlada Tuzlanskog kantona evo već nekoliko godina šalje izuzetno dobru poruku kada je u pitanju kultura sjećanja, a posebno činjenicom da sve više i više mladih ljudi, to jest onih na kojima treba da ostane ovako sjećanje, uvodimo i gajimo patriotizam u njihovim srcima. Na nama je da na mlade generacije prenesemo činjenice i šta znači imati svoju državu i slobodu, naglašava predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović. Da buduće generacije na tekovine koje su oni ostvarili u odbrani države od agresije izgradne jedno savremeno građansko evropsko društvo i da više nikada na ovim prostorima bosanskim brdima se ne lije krv sinova i kćeri ovih naroda. Mi se nemamo ničeg stidit, ničeg bojat. Mi nikad ne govorimo o osveti. Mi danas kad govorimo, obilježavamo armiju, mi govorimo o budućnosti našeg kantona, o budućnosti Banovića, o budućnosti države Bosne i Hercegovine. Ne govorimo o etno nekim da se podijelimo, nego ne govorimo o demokratskoj Bosni i Hercegovini, o građanskoj Bosni i Hercegovini u kojoj će imati mjesta svi narodi, svi građani. U okviru obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine upriličeni defile učesnika manifestacije i položeno cvijeće na centralno obilježje šehidima i poginulim borcima Banovića.